Knjiga Nebeske heroine sveta već je proglašena unikatnom svetskom enciklopedijom u Međunarodnoj vazduhoplovnoj federaciji u Ženevi, nalazi se u fondu Kongresne biblioteke u Vašingtonu i promovisana je na 61. promociji u 13 država sveta. Uvrštena je kao udžbenik na vazduhoplovnim akademijama i tehničkim školama u Rusiji. Profesor dr. Radmila Tonković je jedna od najobrazovanijih Srpkinja naučnica, akademkinja, filološkinja, profesorka, novinarka, avijatičarka. Završila je filološki i filozofski fakultet, a školovala se i na univerzitetima u Mannheimu, Heidelbergu, Londonu, kao i na čuvenom univerzitetu Lomonosov u Moskvi. Studije je završila sa zlatnom značkom kao najbolji student. Ona je i prva žena vazduhoplovna novinarka i urednica na Balkanu. Članica je Udruženja novinara Srbije i Međunarodnog udruženja slovenskih novinara. Nominovana je za prestižnu rusku državnu nagradu Medalja Puškin, koju odobrava i uručuje lično predsjednik Ruske federacije. Radmila Tonković živi i radi u Beogradu i Moskvi.